Kako leto odmiče, sve veći broj ljudi suočava se sa alergijskim reakcijama izazvanim ambrozijom. Ova invazivna biljka poznata po visokom sadržaju polena koji izaziva alergije cveta tokom avgusta i septembra meseca, čineći život nepodnošljivim za osobe sklone alergijama. Pitali smo sugrađane da li su oni alergični na polen ambrozije. Mislim da je to ko je alergičan, prosto treba izbjegavati. Ja nemam, ali ima ko ima, znam. Velike koncentracije su u vazduhu, ona je trenutno ranije počela da cveta zbog ovog vremena. Ne osjetim ništa, od meni ne smeta. Nisam imao nikada. Da li poznajete nekog ko ima alergiju na ambroziju? Pa, poznajem dosta njih. Komšija imaju neke koje su išli na hitno. O ovoj temi razgovarali smo sa direktorkom Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, doktorkom Svetlanom Dudić, koja je istakla koliko je važno prepoznati simptome i započeti adekvatno lečenje. Najčešći simptomi mogu biti blagi, a mogu biti i teži simptomi. Od tih blažih simptoma uglavnom je to curenje nosa, kijanje, kinje uzastopno i više od 10 puta i recimo svrab očiju i tako peckanje očiju. To su neki, da kažemo, još i blaži simptomi, a teži simptomi su zaista onako zapušen nos, otežano jedno disanje, prosto nemogućnost spavanja, nesanica, hronični umor i sve do toga da se ta prosto alergijska reakcija spusti na donje disajne putove i da dovede do astme. Što se tiče same terapije, praktično mi uglavnom dajemo simptomatsku terapiju. I ta simptomatska terapija se koristi u vidu tableta ili u vidu određenih kapi, masti koji se koristi, jel, zavisnosti da li je više u pitanju da svrab očiju ili u pitanju curenje iz nosa. Najčešće znači koristimo antihistaminike. Antihistaminici kao kapi mogu se koristiti također i određene kortikosteroidi koje negde mi gledamo i izbjegavamo, ali zaista kada je teža klinička slika onda dajemo te intranazalne kortikosteroide i na kraju ukoliko zaista je u pitanju astma također dajemo tablete. U borbi protiv ambrozije nadležne službe sprovode redovne akcije košenja i uklanjanja ove biljke, naročito na javnim površinama i zapuštenim zemljištima. Međutim, pojedinačne akcije često nisu dovoljne da se situacija stavi pod kontrolu. Ljudi možda ni ne znaju za ambroziju, ne prepoznaju je kao biljku, tako da bi bilo dobro da se oni informišu kako ona izgleda ili jednostavno možda neko i ne želi da to radi i zato zaista treba apelovati. I u svetu zaista i postoje i pa i kod nas neke akcije kako davati određena sredstva, stimulisati ljude da zapravo ambroziju svim svojim tim privatnim posjedima zapravo krče, jer zaista ona napravi veliki problem. Bez obzira što ćete vi negde ukloniti na javnim površinama, ona se širi. Kaže i da do 100 km taj polen može da se širi. Uklanjanje ambrozije i pridržavanje saveta lekara ključni su koraci u borbi protiv alergijskih reakcija i očuvanja zdravlja svih građana.